أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Mi smo počeli da pričamo vezane mjesec Ramazana. Ima nekoliko važnih stvari za koje treba da mi pazimo kada postimo. Treba da znamo kakvi su i koje su stvari koja može da pokvari naš post i ko su ti pravila, koje su ti stvari ako pazimo da bi imali mi potpuno svab od posta i imali potpuno nagrada od posta. To su neke stvari su kao duhovni stvari koja fizički ne može da se gleda, ali ima neke stvari su duhovni stvari, neki su očigledni stvari. To znači tokom mjesec Ramazan i tokom posta, ako smo postili, onda je zabranjeno da nešto jedemo, nešto pijemo i ne smije muž i žena da imaju intimni odnos, zato što tokom dana u mjesec Ramazan ovo je zabranjeno. Ali ako čovjek ne jede namjerno, nego on je zaboravio i nešto pojeo ili nešto je popio, onda taj stvar ne pokvari njegov posta. On treba opet da završi svog posta. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, Hazrat Abu Hurajra radijallahu ta'ala anhu prenesi, poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada od vas neko zaboravi pa nešto pojede ili se napije, neka dovrši svoj post, jer ga je to Allah nahranio i napojio. To znači, kada čovjek zaboravi, onda kasnije on bi osjetio da ja sam zaboravio, onda on treba da nastavi svog posta. Ali čim ako čovjek namjerno jede ili pije, to znači on već završio svog posta, on pokvario svog posta i onda ima druga pravila u tome. On onda treba da posti 2 mjeseca redovno ili da hrani 60 siromaha. I ako čovjek, isto je ovo stvar, ako je namjerno povraća, onda to znači on pokvario svog posta. Ali ako nije namjerno, slučajno, ili ako je nešto dešava, on povratio i kada nije namjerno povratio, onda taj stvar ne pokvari njegov posta. I kao sam rekao, jedan stvar je kao očigledno i jedan je iza toga. To znači naše duhovno stanje. Hazrat Abu Hurajra radijallahu ta'ala anhu prenesi, an Abi Hurairata radijallahu anhu kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man lam yadu qawla zure wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa shrabahu. To znači, ovo kada postimo, post traži promjena u nama. Abu Hurajra radijallahu ta'ala anhu kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, onaj ko ne napusti ružan govor i ružna djela, nema potrebe da ostavlja hranu i piće. To znači, kada smo postili, onda post nije samo od stomaka da nismo jeli, nismo pili
njegov post isto zahtjeva naša dijela. Ne smije neko da laže, ne smije da priča ružno, ne smije da priča bestidnog stvari, nego samo treba da pokušava da njegova duša ide prema Boga, da treba da obavlja 5 dnevni namaza, uči časni Kur'an ili sluša časni Kur'an, obavlja nafil namaz. I to znači više naš trud treba da bude da koristimo ovo vrijeme, da naša duša treba da obogati. I zato časni Kur'an nama kaže sibgat Allahe wa man asanu min Allahe sibga. Allah kaže uzimate Allahovu boju, a postoji li i ko bolje boje od Allaha. To znači kada Kur'an kaže uzimate Allahova boja, to znači treba da mi osvojimo Božji atributi. I ovo su Božji atributi, na primjer, njemu nije potrebno hrana, njemu nije potrebno piće i zato njemu nije potrebno ovi intimni odnos kako čovjek, njemu je potrebno. I kada čovjek tokom mjesec Ramazan odrekne ovi stvari što Allah ne koristi, to znači na malo nivo mi možemo da osvojimo ovi Božji atributi u sebi. I zato ovo treba da pazimo za takve stvari. Ima neke islamske države gdje je tokom mjesec Ramazan zabranjeno javno da ljudi ne smiju da jedu i čak oni uhvati, onda kazni, nekome stavi u zatvor. Ovo je potpuno pogrešno djelo. Zato što kada je časni Kur'an dozvoli, kada je Bog dozvoli da ne smije da posti ako čovjek bolestan, ne smije da posti ako čovjek je na putu, i pogotovo djece, mali djece. I sada vidite koliko je vruće negdje i ako neko jede, neko nešto pije u javno mjesto, onda vlada kaže treba da uhvati, treba da ni platimo. Ali časni Kur'an, hadis ne postoji negdje da je, na primjer, bio zabranjeno da tokom mjesec Ramazana ljudi ne smiju da jedu u javnom mjestu. I čak je bio rečeno, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada neko posti i kod njega neka druga osoba nešto jede, nešto pije i on ne jede, ne pije zbog posta, onda Malik čini dua za njega. I isto se kaže, neki sledbenici oni su postili, neki nisu postili, možda ovo bio neki nafil posta, ali niko je rekao zašto ti ne postiš, ali ja postim i ti ne postiš, niko to tebe rekao. Zato što u islam ako mi pokažemo svoje dobro djela, to znači mi smo zagubili savab. Mi smo radili dobro djela da ljudi znaju da mi smo postili ili mi smo ovo radili. Zato jedna vlada ne smije da naredi ljudima da svaki musliman mora da posti. Kada je Allah dozvolio za bolesnika, kada je Allah dozvolio za putnika da on ne smije da posti, onda kako može da jedna država ili vlada da naredi svakog čovjeka da on mora da posti? Ako jedan čovjek, on nije bolesnik, on nije na putu i namjerno on ne posti, on je kriv. On će biti odgovoran kod Boga. Nije on odgovoran nama. Dobro, ako je čovjek, poslanik sallallahu alejhi ve sellem tako rekao, ako jedan čovjek, on je zdrav i namjerno ne posti, ali ako cijeli život on posti zbog jedan dan, on ne može da ispuni
ta je stvar što je falio već. Ali ta je stvar je kod Boga. I zato ako neko ne posti, onda on treba da sam pazi. Na primjer, da ne priča ljudima da nisam postio, ali on treba da sam pazi da ne jede u javno mjesto. Treba da svaki musliman treba da ima poštovanje za mjesec Ramazan. Ako zbog nekih razloga ne postite, onda ne smije da ovako izađete u čašija, negdje sjedite, pijete kafa ili jedete nešto u javno mjesto, onda treba da pazite. Iako zbog bolest, zbog put niste postili, to znači vi ste slijedili Božje naredba. I onda je svab u tome da mi treba da slijedimo. Šerijat ima neke naredbe, ali ako mi nismo pravili neka zlo protiv nekoga života ili časta ili imetak, onda nismo krivi. I za dobro djela, za obožavanje, mi smo odgovorni kod Boga. Naprimjer, ako neko nije obavlja namaz, on nije pravio šteta nekome, on pravio šteta za sebe. Isto ako neko ne posti, on nije pravio, nije donio neka šteta u nama. I zato nema neka kazna na ovom svijetu. Ako neko ne obavlja namaz, nije kazna. Ako neko ne posti, ne treba da policija uhvati njega i stavi u zatvor kako se radi neke islamske država, tamo ima tako. Zato što za obožavanje mi smo odgovorni kod Boga. On može da nekome kazni, on može da neko nagradi. Ali kada neko pravi šteta na ovom svijetu, onda ima kazna. Na primjer, ako neko ubije nekoga, ako neko krade, onda on je kriv, ali za Bogovo obožavanje nema kazna na ovom svijetu. I to je mi jedino možemo da samo na lijep način da kažemo ljudima treba da obavljate namaz, treba da postite i ne neka druga kazna. I onda za putovanje nije bio rečeno koliko daleko idete. Ovo je samo za Božje naredba. Ko god od vas bude bolestan ili bude na putu, neka posti isti broj drugih dana. I sada možda bi neko rekao, sada imamo puno moderne neke vrste prevoz, nije sada toliko teško kako je bio prije, ali to je Allah već znao. On znao nevidljive stvari, on znao šta dolazi poslije toga. Ali Allah nije naredio da vi kada budete avion ili kada putujete sa vozom ili sa autom, onda postite i sada ne postite, nego Allah samo rekao ko god od vas bude bolestan ili bude na putu, neka posti isti broj drugih dana. Koliko dan fali, vi treba da računate nakon mjesec Ramazana, onda postite do sljedeće Ramazan ovi broj što fali. I zato nije bio rečeno za koliko dana. Iako neko ne može da posti, onda on treba da dadne neki otkup. Naprimjer, ako koliko dana neki ljudi su sada već ostarili, oni nemaju nada da bi postili poslije Ramazana ili do nove godine i cijelo vrijeme dok oni živi, onda sada više oni ne može da posti zbog slabost. I onda oni treba da daju otkup. I otkup je to znači kako vi jedete, koliko imate troškove za svoje žela, za toliko pare ili toliko nafaka, toliko hrana vi kupite i dajte neko
siromašan porodica koji slabo živi i vi treba da ni pomažete. Ali ako dobite, na primjer, ozdravite, onda dajte otkup isto i poslije toga treba da isto postite. I zato ovdje je Allah koristio ova riječ, ako god od vas bude bolestan ili bude na putu, neka posti isti broj drugih dana, a onima koji ne mogu da poste, otkup fidija je da nahrane jednog siromaha. Ali ako opet se vidi, to je Božja naredba, ako neko nema mogućnost, možda čovjek je bolestan i isto je siromah, on ne može da neko pomaže, onda on samo onda čini doa i on nije dužan. I čak se kaže u doba časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, tokom posta jedan ashab, on pogrešio i nije držio svog posta do kraja, došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao ja sam pogrešio. I onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao sada ti treba da postiš 60 dana redovno bez prekid. I čovjek rekao poslaniče nisam mogao da držim jedan dan i kamoli sada 60 dana. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao dobro, ako ne možeš onda treba da nahraniš 60 siromaha. I čovjek kaže poslaniče nema veći siromah od mene na ovo dolini. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se malo smio i rekao hajde onda sjediš. I poslije je jedan čovjek donio hurme. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem tražio gdje je taj čovjek, on se pojavio. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao hajde uzmi ovo hurme i da hraniš siromah zbog ovog što si ti pravio prekršaj. I on rekao nema siromah veći od mene. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem se smio i rekao hajde nosiš ovo i hraniš svoje porodica. I zato ovo riječ koja se kaže jutikunahu, ovdje ima objašnjenja. U ovom ajetu riječ jutikunahu ima dva značenje. Broj A, oni koji mogu, i isto značenje oni koji ne mogu. To znači onaj ko zbog nekog privremenog problema ili privremene kratke bolesti ne može postiti, a inače je sposoban postiti, treba dadne otkup fidiju za svaki propušteni dan posta, ali isto tako treba da posti poslije Ramazana onoliko dana koliko je izgubio. Drugo, za one koji ne mogu da poste zbog stalne bolesti, bit će dovoljno da daju otkup i oni poslije ne moraju da poste. To znači ovo su dvije vrste, ovo naredba koristi za dvije vrste, oni koji može poslije Ramazana da posti, opet treba da oni daju otkup, ali i oni koji su stalno ne može, oni isto treba da daju otkup. Ali šta se tiče Božje nagrada, kada mi postimo, ima velika nagrada kod Allaha, zato što zbog njega mi to radimo. Ima jedan hadis, časni an Sahal radhiyallahu ta'ala anhu, anin nabiyya sallallahu alaihi wasallam kala, inna fil jannati baban yuqalu lahu rayyanu yadkhulu minhu saimuna yawmal qiyamati la yadkhulu minhu ahadun ghayruhum yuqalu ana saimuna wa yaqumuna la yadkhulu minhu ahadun ghayruhum fa iza dakhalu uglika falam yadkhul minhu ahadun. Prenesi Sahal radhiyallahu ta'ala anhu da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao u džennetu imaju vrata koja se zovu
rejan na koje će samo ući postaći na sudnim danu. Rejan se kaže kada se čovjek baš napije. Na primjer, nisi više jedan, nego su baš ne pije. I ovdje isto je taj poruka tokom mjesec Ramazan i tokom životu ovi vjernici koji posti, oni su bili jedni i sada Allah kaže ja ću vama dozvoliti da uđete u džennet kroz taj vrata koja se zove Rejan. I pa kada uđu, ona će se zatvoriti i niko više na njih neće ući. Ovo je isto jedna metafora koja je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem koristio, zato što u džennet tamo ćemo imati duhovni život, duhovni stvari, duhovne nagrade, ne ove fizički stvari se nalazi samo na ovom svijetu i zato kada mi postimo treba da potpuno pokušavamo da mi dobimo taj Božji blagodati, Božji blagoslova, Božji milost koju on sapremio za ovo mjesec Ramazana. I čak na drugo hadis prenesi Abu Hurajra radhiyallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, uzvišeni Allah je rekao, to znači ovo je kudsi hadis. Kudsi hadis se zove objava mimo časni Kurana. Kudsi hadis se kaže svako čovjekovo dijelo pripada njemu osim posta koji pripada meni. To znači Allah kaže svaka dijela čovjeka pripada njemu osim posta koji pripada meni i ja ću za njega biti nagrada. To znači Allah sam bude nagrada. I postać, oni će dobiti Boga. Ovo je velika nagrada da bi dobili Boga. Post je štit. Poslanik kaže post je štit, pa kada neko od vas posti, neka ne govori bistidan govor, neka on podiže svoj glas, ne viče. Kada postite, onda treba da bude tiho glas. A ako ga neko od ljudi budu grdio ili ga bude napadao, neka kaže ja sam postač, inni sajmun. To znači ako neko svađa sa vama tokom mjesec Ramazan, jedan musliman, jedan vjernik, jedan postač ne smije da svađa, nego kaže inni sajmun. Kada sam postio, ovo je post isto validan za Bog moj jezik. Ja neću tebi odgovoriti. I onda treba da napustite taj mjesto. Zato onda časni poslanik kaže, a ako ga neko od ljudi bude grdio ili ga bude napadao, neka kaže ja sam postač, tako mi onoga u čiju ruci je Muhammadovo sallallahu alejhi ve sellem život zadah iz usta postača je bolje kod Allaha dželle šanuhu od mirisa miska. Postač ima dvije radosti kada se iftari i kada susretne svoga gospodara. To znači kada čovjek posti, onda ima, poslanik kaže, dvije radosti. Kada se iftari, cijeli dan čovjek posti zbog Allaha i kada bude vrijeme iftara, onda njemu bude drago da ja sam završio svoj zadatak, cijeli dan sam postio i sada ovo je moja nagrada, tjelesna hrana i duhovna hrana. I drugo, kada on se sreste sa gospodarom. Zato ovo je veliki stvar. I kada postimo, onda treba da pazimo ovo sve stvari i ne smijemo da postimo i isto pokvarimo svog posta. Zato što ako postimo i pokvarimo,
onda džaba smo postili, cijeli dan smo bili gladni, jedni i na veće nismo dobili ništa, nismo dobili nikakva nagrada. I zato treba da pazimo. Inšallah, objasnit ćemo još neke važne stvari vezani posta i tako bi mi pokušali da olepšamo svoje molitva, olepšamo svoje posta, olepšamo svoje mjesec Ramazana da bi dobili više Božje blagodati, više Božje milosti. Neka Allah tako nama pomaže da mi shvatimo svrh Ramazana i da pokušavamo da stignemo za taj nivo i za taj svrh zašto Allah nama naredio da postimo mjesec Ramazan. Pričat ćemo inšallah više o tome sljedeći put. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.